Novi član sokolačkog DNS-a Zoran Borovčanin istakao je da se sa rukovodstvom PDP-a nije mogao dogovoriti o nekim bitnim pitanjima i o raspodjeli funkcija u lokalnom parlamentu, te da je stoga riješio da prijeđe u redove Demokratskog narodnog saveza. Mojim prelaskom, znači, dobili smo 3 odbornika, DNS je dobio, i sad bilo kakav dogovor na nivou Skupštine opštine i bilo kakvi dogovori ne idu bez Demokratskog narodnog saveza. Sve ovo u interesu građana, da bi bolje bilo građanima i da bi se više uključili u razvoj lokalne zajednice. Borovčanin se osvrnuo i na probleme s kojima se suočava opština Sokolac i najavio rješenja koja će ponuditi klub DNS-a. Prvi problem je višak radnika, imamo duplo više radnika nego što treba. Taj problem ćemo početi rješavati u 2017. godini, ne da otpuštamo radnike, nego da vidimo kako ćemo rješavati višak radnika. A drugi problem je deficit budžeta, znaćemo na kraju godine tačno koliki je, ali mislimo da je on u visini jednog budžeta opštine Sokolac. Neodgovornom politikom ova prethodna vlast je napravila toliki deficit, ali već smo u ovaj budžet novi koji je planiran za 2017. godinu planirali da se pokriva dio tog deficita budžeta pa onoliko koliko je to moguće. Rukovodstvo regionalnog odbora DNS-a Sarajevsko-Romanijske regije ističe da ovo predstavlja kontinuitet u radu DNS-a i da stranka nastoji da se poslije lokalnih izbora širi i ojača svoje članstvo. Želimo da kažemo da razlog prelaska Zorana Borovčanina u Demokratski narodni savez jeste što je partija demokratskog progresa da postala interese građana Sokolca i počela da vodi računa samo u uskim ličnim interesima pojedinaca. Za razliku od njih, Demokratski narodni savez uvijek stavlja ispred opšti interes iznad ličnog interesa i ovo predstavlja kontinuitet u radu Demokratskog narodnog saveza, jer kao što ste mogli primijetiti, mi smo nastavili i nakon izbora da se širimo, da radimo na našem članstvu i drago nam je što su građani Sarajevsko-Romanijske regije u Demokratskom narodnom savezu prepoznali novu snagu, nove ljude koji su spremni da povede ovu regiju ka boljem sutra. Ja ću reći da se Zoran Borovčanin samo vraća u DNS. On je malo otišao do PDP-a, ali izgleda da ne može bez nas. Da je vidio gdje su pravi kvaliteti, pravi ljudi, prava politika i to je to. Ja mu u svakom slučaju želim dobrodošlicu. Svaki novi član opštinski odbor u Sokolcu je dobrodošao, posebno neko sa mandatom. DNS u lokalnoj skupštini sada ima klub sa 3 odbornika, te kako ističu iz ove stranke, oni drže ključ skupštinske većine u Sokolačkom parlamentu. Na pitanje novinara da li je moguće formiranje nove skupštinske većine kao one na republičkom nivou, iz DNS-a ističu da će oni biti na strani koja najbolje zastupa interes građana.